Javno komunalno preduzeće, regionalna sanitarna deponija je izuzetno uspešno u 2018. godinu zaokružilo je potpisivanjem trojnog ugovora sa Ministarstvom za zaštitu životne sredine i gradom Pirotom o izgradnji hale i instaliranju linije za sekundarnu separaciju otpada. Ministarstvo za zaštitu životne sredine je za ovaj projekat izdvojilo 40,8 miliona dinara. Namera je i grada Pirota, rukovodstva grada Pirota, regionalne sanitarne deponije Pirota i Ministarstvo zaštite životne sredine da jedan na nov kvalitetan način uđemo u narednom periodu upravljanje komunalnim otpadom. Činjenica je da mi sada celokupnu količinu komunalnog otpada skladištimo na ćeliju deponije, a obaveze naša i pravila europske direktive koje tretiru upravanje komunalnim odpadom da značajan procenat se vrši separacija, izvlače reciklati, jer reciklati budu dostupni na tržište, na taj način pokrećemo krug zelene ili cirkularne ekonomije, na taj način štedimo ćeliju deponje, produžavamo uvek deponje i na taj način, na nov način vršimo upravanje komunalnim otpadom. Na ovaj projekat u 2019. godini nadovezuje se i projekat primarne separacije komunalnog otpada. Pored Pirota, uključeni su i Užice, Sremska Mitrovica i Pančevo. Taj projekat primarne selekcije komunalnog otpada finansira Evropska unija u iznosu o 6 miliona 400 hiljada eura. Dizajn tog projekta je urađen i e, očekuje se isto realizacija tog projekta krajem 2019. godine. Primarna selekcija komunalnog otpada podrazumeva znači selekciju komunalnog otpada na izvoru komunalnog otpada. Plan je da svako domaćinstvo dobije dve kante, kanta za suviji otpad i kanta za mokri otpad. Plan za ovu godinu je izuzetno ambiciozan. Uz ova dva prioriteta u regionalnoj deponiji već pripremaju projektnu dokumentaciju za izgradnju kompostane kako bi mogli da konkurišu za dobijanje sredstava iz evropskih fondova. Izgradnjom kompostane značajan deo komunalnog otpada neće biti odlagana u ćeliju deponije, nego značajan deo komunalnog otpada biće će tretiran i prerađen u kompost. Kompost, ako je kvalitetan, deo je kvalitetan, može da ide za aktivnosti u poljoprivredi u bilo koje druge aktivnosti. Do kraja februara na deponiji će biti instalirana i automatska meteorološka stanica. S ciljem produženja veka trajanja deponije već je napravljen investicioni ciklus od četiri godine za izgradnju druge ćelije deponije. Kada svi ovi projekti budu završeni, regionalna sanitarna deponija Pirot ispunjavaće skoro sve izuzetno stroge evropske standarde.